Neka f od x je diferencijabilna funkcija u x jednako na 1. I neka limes od f od 1 plus h vs h koga h teži kod 0 je jednako na 5. Da ćemo predelati f od 1 i prvi od izvod na funkcijata f od točka 1. Trgujemo to što f od x je diferencijabilna funkcija od točka x jednako na 1. Od toga slijedува prvi od izvod na funkcijata f od točka 1 postoji. Тука važi i ekvivalencija. Na što je jednako? Po definicija prvi od izvod na funkcijata f od točka 1. To je limes od f. Сега, ajde da se navratimo, pak će iskoristamo ova funkcija. F prim u nekoja točka x je jednakov na limes od f od x plus h minus f od x vs h koga h teži kon 0. I ova zadaća kaj iskoristam ova formula. Za x samo stavam 1. Se dobiva f od 1 plus h minus, namesto f od x kaj stavam f od 1 vs h koga h teži kon 0. Znači, što postoji ovaj izvod? Kako što? Tuka zapišem ne mora da postoji i ovaj limes. Ovaj limes je jednakov na limes od, сега ćemo zapišem vo zagradova, f od 1 plus h vs h, ova vs ova, minus ova vs ova, minus f od 1 vs h koga h teži kon 0. Ili ova je jednako na limes od f od 1 plus h vs h koga h teži kon 0 minus limes od f od 1 vs h koga h teži kon 0. Da zabeležime deka ovaj limes nije dadeno deka je jednakov na 5. Što nije dadeno od uslov na zadača. Pa taka, ova je jednako na 5 minus limes od f od 1 vs h koga h, tu imam minus, pogledam koga h teži kon 0. Vidimo deka prvi od izvod v točka 1 postoji, to znači deka ovaj limes postoji. Za ovaj limes da postoji, mora i posljednji od limes koji što go dobivme tuka da postoji. Znači, za da postoji izvod, odnosno da postoji ovaj limes, mora i posljednji od limes koji što go dobivme tuka da postoji. A da vidimo što imamo kaj ovaj limes. Ako dopuštime h da teži kon 0, kje dobijeme f od 1 vs 0. Ova će go zapišam vo, kako neformalno objašnjavanje vo zagrad. Ako vo imenitelot kaj odreden limes imame 0, toga što i postoji, ako i vo obrojitelot istovremeno imame 0. Znači, ako imame neodredenost 0 vs 0, samo u toj slučaj ovaj limes bi postojao. Ako imame broj vs 0, nekoj broj je f od 1, nekoj broj 5 vs 0, u toj slučaj ovaj limes nema da postoji. Znači, mora da imame 0 vs 0 za limes od da postoji. Znači, ovdje ovaka, sekako v imenitelot imame 0, a ova je nekoja, f od 1 je nekoja vrednost. Znači, ajde ovo što ovo, kažem me da go zapišem. Posljednji od limes, ili ovaj limes postoji, posljednji od limes postoji samo ako f od 1 je
0. Уште еднаш мора да, бидејќи во именителот имаме 0, за да овај лимес постои, мора и во броителот да добиеме 0. Оттаму може да кажеме дека f од 1 е еднакво на 0. После определувањето на вредност на функцијата во точка 1, продолжуваме со определувањето на првиот извод во точка 1. Првиот извод во точка 1 видовме дека е еднаков на лимес, значи да препишувам само оваа формула, од f од 1 плюс h минус f од 1, ова го определивме, тоа е 0, затоа ќе запишам минус 0, врз h, кога h тежи кон 0. Се добива лимес од f од 1 плюс h врз h, кога h тежи кон 0, што е еднакво на 5. Што искористивме за определување на првиот извод, го искористивме добиениот резултат. Ода, односно искористивме дека вредноста на функцијата во точка 1 е 0. Заменавме оваа формула, се доби лимесот f од 1 плюс h врз h, што е еднакво на 5. Последниот лимес е даден како услов во задачата дека е еднакво